Uprkos povremenim oscilacijama u igri, Ivanovićeva je bez većih problema slavila nad 7 godina mlađom protivnicom, trenutno 21. na VTA listi. To je šesti trijumf Ivanovićeve u isto toliko duela sa Ukrajinkom, a u njima je ukupno izgubila samo jedan set. Ana je boljom igrom u prvom setu uspela da napravi prednost da bi uz niz sjajnih poena uspela da set privede kraju rezultatom 6-3. U drugom delu Ukrajinka je pružila jači otpor te je na samom startu povela sa 2-0. Ipak Ivanovićeva je najpre sustigla, a potom i pri rezultatu od 4-4 uspela da napravi prelomni brejk i set završi sa 6-4. U sljedećem kolu srpska teniserka će se sastati sa Suarez Navarro, sa kojom je igrala dva puta i oba puta je slavila. Najpre 2012. u Dohi. Bilo je 6-1, 4-1 kada je Španjolka predala, a prošle godine u Rimu rezultat je bio 6-4, 3-6, 6-4. Turnir u Madridu igra se za ukupan nagradni fond od 4,18 miliona evra. I srpski teniser Viktor Trojski uspeo je da se plasira u osminu finala dublova sa Marinom Čilićem iz Hrvatske. Oni su savladali Kolumbica Santiago Giralda iz Kota Lipskog i Sjedinjenih Američkih Država sa 2-0 u setovima 6-4 i 6-2. Trojski i Čilić će u narednoj rundi igrati protiv Jean-Julien Royere iz Holandije i Rumuna Horije Tekaua, koji su bili slobodni u prvom kolu.